الصادق الوعد الأمين والهامش وصاحب الجليل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا ولا كيد شئت فاجعل الحزن سهلا سهلا. قال الله وسبدار الدين من بغداد صلى الله عليه وسلم نبو وميدا لكم هم الجاس وكم الكبور سهل مسحابا. وقالت وسبدار نبلغ ذات من قيمة سباس باش قالت ويسمى المهنة ويسكري باش أمين الله جرشان بنا ملكش عصبون وشتزنا الدبرنا وسيئت آمين. Draga braćo, mi smo došli do 137. hadisa u hadijskoj zbirci Rijadu Salihin, baš će čestiti Allahu i robova koji je vrijedio imam Nevevi, Rahmetullah Ali. Jedno od lijepih pravila u životu jeste ono pravilo koje je ulema izražava sa malim brojem riječi u arapskom jeziku. Oni kažu, men sebete nebete. Na bosanskom kad se to prevodi, onda to je bilo onaj koji je postojan i narasti. Men sebete nebete. Sjeme može biti kvalitetno koliko god hoćeš, ali ako ga premiješta svijesta, ne mjesto ona će istrunuti. Njemu treba lijep ambijent. I zbog toga jedno od glavnih pravila u životu vijenika jeste postojanost u dobru koju čini. I kada pomisliš da je iza nas gotovo 3 godine hudbi, jer svaki put uzmemo po jedan hadis Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. To ti je najbolji pokazatelj što znači biti postojan u dobrom dijelu. I kada si postojan, onda vremenom gospoda daj da to narasti. U jednom hadisu se spominje, zaista će jedna noga dati malu sadaku. Allah Želešanu će mi uvećati da će vidjeti kao brdo ugu da će biti na sudnji. Zamolim vas da se sjetimo Fatihom ili domom ovog Balkana i mame da je jedan عن أبي المنذر أبي بن كعب رضي الله عنه أنه قال قد أبو منذر أبي بن كعب نايزنا من نتيك شعجة قرآن ورمن رسول الله صلى الله عليه وسلم شعك نمو رسول الله قبري أوتي بكل أمر يجعوتي بيسلوش حضرت أبي كاجي زرداء تبي أوتي ما تبي صبيا كاجي قولي إن دسلوش قرآن ودروب ورمن قال أنك كان رجل لا أعلم رجلا أبعد من المسجد منه كاجي وغريما أصحابا يبيو كشريك i Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem koji je stanovao najdalje od džamije. La tuhtiu salat, kaj nikad se ne bi desilo da ga na namaz dati. Svaki namaz bi dolazio maksimum do džamije. Fa qila lahu au qultu lahu, pa kaže Ubej ibn Ka'b, pa mu je bilo rečeno ili rekao sam. Znači možda mu je on rekao ili je nekom ukazao ovom je čovjeku. Lau ishtarayta himaran tarkabuhu fi dhamma wa fi ramda. Kaže, da Bog da sebi hoćeš, kaže, nekog magarca kup, zašto? Uzješ još ga, kaže, i vodite do džamije. Kaže, vodite do džamije u noći i vodite do džamije kada je velika vrućina. To se nam... Pa je ovaj čovjek odgovorio, ma je surruni enne menzili ila džembil mesči. Kaže, ne bi mi bilo drago da mi je kuća u samom džamiju. Ne bi mi bilo drago da mi je kuća u samom džamiju. Sjećam se jednog od naših mubarek Havisa, vratio se on sa studija, studirao u Medini i kaže meni, ja odu u Šam da studiram, kaže bolje, kaže u Šamu nego u Medini. Zamisli, kaže, nastupi namaz, a ti sa Hanumom razgovaraš i ne odiš poslanikom u džamiju na namaz. Blizina može značiti ogromnu odgovornost. Zamisli, pored poslanikove džamija nisi svaki namaz tamo u poslanikove džamije. I on zamisli, pored Kjabe u Meki živiš, a za vrijeme, jel namaza ti nisi na namaz. Možda ti Allah dadne da bi ti uzeo, a možda ti uzme da bi ti dao. Kaže, inni uridu an yuktebe li memšaje ila mesčidi, wa ruđu'i ila rađa'atu ila ehli. Kaže on, znači prva mu je rečenca, znaš zašto ne bi kupio, kaže, postavi, zašto ne bi kupio magarca, pa kad je nož da te odvede, odješiš do džamije, kad je vrućina velika da se ne napatiš, a on odgovara, ne bi mi bilo drago, ne magarca da kupim, ne bi mi bilo drago da imam kuću, da kupim kuću pored džamije. Ja znam, posebno, stalno insan gdje sam birvaktile stanom u tokom agresije iza, i onda mi je džamija bliže. A sada 3 džamije mi u krugu od 300 metara, Allah beru mjest insan, zauzim, ali sad mi je veća osjećaj odgovornosti što... A sad ne, kam je mogu baciti, hamam do sve 3. Kaže, inni uridu an yuktebe li menšaje. Želim da me Allah zbog šanu upiše korake u džamije,
I moj povratak kada se vratim svojoj porodici. Dakle, kada idem do džamije, svaki korak je, kaže Rasulullah, više se jedan grijeh, tako, podiže se jedna deređa. Pa kale Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, pa je tada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao, i ovo je sada hadis Rasulullah, ovo je vamo kontekst u kojem je ovo izrečeno. Čovjek dolazi i kaže, daleko mi je džamija, ne znam nikoga da mu je dalje džamija, ja mu kažem, nemoj me olakšaj sebi, Allah voli da sebi insan olakšaj, stvarno treba sebi olakšati. Ali on kaže, ja imam poseban razlog. On dok ide prema džamiji, on hoće da zaradi se vapu, on ima vremena da razmišlja, on ima vremena da zikri, on ima vremena da uči Kur'an, ima vremena, tako sebi pravi prostor. Kaže, ne bih volio da mi je kuća uz džamiju, želim da odim do džamije, da se vratim iz džamije, da mi se upišu korak. Tada je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao, kad džema'a Allahu leke dhalike kullahu, zaista ti je Allah sve to što si ti htio sabrao, dao ti. I tvoje korake do džamije i tvoj povratak iz džamije, Allah dželešanuhu ti je upisao. Vofi rivajeti, a u jednoj od predaja ovog hadisa se kaže, inne leke mahtesebte, kaže, u Allah dželešanuhu će ti upisati ono što si ti tražio svojim dom. Ima zanimljiva stvar. Kaže se, ima ljudi kojima Allah Želešanu piše odlazak na džumu, a on leži u postelji u bolnici. Jer da je petak došao, a on zdrav, on bi došao na džumu. Ima ljudi bolestan ujutru ili prespavao je sabah. Allah Želešanu mu upiše sabah zato što ga inače klanja u mahalskoj džami. Allah nama daje ne prema onome što smo uradili, nego prema onome što smo namjerili iskreno i odlučno da uradimo. Ovdje je ovaj hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Zamolim vas malo da se samo naprijed pomaknemo, da napravimo prostora za našu braću. Ovaj hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem govori o nekoliko značajnih stvari u životu vjernika. Prva je da je vrijedno stanovati pored džami. Iako ovaj hadis govori da je vrijedno odati do džami. Znači, jedno i drugo govori. Onaj ko je blizu džamije, šta? Allah za šanuhu mu je olakšao i barit. Tako da može lahko vući. I zbog toga, kada vidiš da su neki, evo ovdje kod nas, džamije se prave, hvala gospodar, pa uđeš u džamiju koja je uređena. Ne uređena u smislu ukrašena, nego funkcionalna. Toaleti kako treba, pripremljeni, abdesthane kako treba, imaš stalaže. Vidiš da su to ljudi u kojima ima reda i onda su oni šta napravili red u džamiju. Čim vidiš neke šminkere koji sve to nešto da ukrase, on, uđeš u džamiju, ti otvoriš, sredina zime, nemaš tople vode. Nedavno kroz Jajce prolazim. Jedan od imama je tamo sa mnom generacijom adresa, u onoj džamiji sultani, ulazi onih toplu vod, mali vodač, da ko putnik, namjernik, drži abdestanu otvorenu da možeš klanjati. Topla voda, papiri, da ne moraš, opereš i noge, posušiš, obučiš čarape, sve. A seba po njim ljudima koji su to organizirali. Nekada idem 100 km kroz Bosnu, niče nema ovako crtica mesčine. Pa što fali, mislim, koliko to košta? Ne morate ni džamiju ostaviti otvoren. Ostavite toaleti i česmu jednu pred. S namolama. I ostavite ispred vrata dvije česadžade. Jaj Hanuma, idemo, putujemo 200-300 km. Tamo, vamo, nijem gdje da obavim nam. Vrijednost džamije generalno. Drugo, draga braćo, vrijednost ovih koraka do džamije. Ja vas molim, ovi koraci do džamije su prilika da insan razmišlja. Jer kada ideš prema džamiji, ti kao da kažeš svome gospodaru, gospodaru dolazi. Tebi je Allah dao da ti njemu dolaziš na dunjalu. A svejedno mu svakim danom svoga života dolaziš. Jer kad preseliš, kom je se vratio? I riječ džamija, od koje riječi dolazi? Džema, što znači sabrat. Onako kako će te Allah sabrati sa ljudima na sudnjem danu, a ti si odabrao da živiš tako da ideš gospodaru. Ovaj hadis također značajan da gledamo. Ne može insan možda otići na sve namaze. Barem ove namaze, tarafe i nahar, na početku dana i na kraju dana. Gledati barem sabah namaz, barem jaciju namaz, otići klanjati u džematu, ja vas molim, ali otići sa nijetom da mi svaki korak bude nešto čime mi Allah dželešanuhu briše grije, jer ih ima i podiže da ređe. Zanimljivo je da, nedavno sam pročitao i time ću završiti, da je neki babo se vratio kući, umora nakon posla, ko što se mi često vratimo. I onda odmah odijemo ili pred televiziju, ili uzmijemo neku knjigu, neku novine, nešto čitam i kaže, babo, vidio da dijete, babo, otvorio babo novine i čita babo. I prilazi sin, kaže, prvi i drugi razred. I
kaže, uzima ovako babi, one novine, kaže, babo, hajmo se igrati ti i ja. Ja ne mogu uvrati sam. Pa babo, molim te, nismo sadami, hajmo se ti i ja igrati. I to ti je najvrijednija sadaka. Najvrijednija sadaka da se poigraš sa svojim djetetom, sa nijetom da ga odgojiš. I kaže, babo, uzme iz sredine novina karta svijeta. I uzme i podari onu kartu. Na 10-15 oni. I baci pred sina, kaže, kad složiš, kaže, ovi, kaže, ja ću se s tobom igrati. Sin, šta će pokupi dijete? Pa kažem, jedan nabav često bude na put, pa kad se vrati, postavi poklon djetetu pored kreveta. A dijete dođe njemu u krevet i zagrli ga. Kaže, sin je svidio, kaže, ostavio sam ti poklon. Kaže, babo, nisam ja željan poklon, ja sam željan tebi. Ne možeš poklonom kupiti ono što dijete okrije. I kaže, nakon par minuta zove dijete, kaže, sastavno mu kartu svijet. Kaže, on ženi, kaže, šta je ovo, aroma? Jel mi je svoj učili geografiju, nisu, ima prirodu i društvo, ono, nemaju, uopšte još geografije nema. I kaže, zove, kaže, vidi babo, ja sastavim, a kaže, laži, da vidi, pa stvarno, Evropa na mjesto, Afrika na mjesto, Azija na mjesto, Južna Amerika, Sjeverna Amerika, sve dijete, Australiju po redu. Kaže, on, dijete, to svome, kaže, kako si ovo, onaj, uspio? Jeste li učili, jel te neko učio, jesi li imao neku igricu na tabletu, kaže, nisam babo. Šta sam uradio, kaže, kad sam dobio notevi, s druge strane, kaže, složio sliku insani, samo ovako krije. E danas je problem što je insan razvaljen, podijeljen, iscijetkan i sve problema što imaš. Je zbog insana, ne zbog... I zbog toga je, kaže Imam Šafija, na'ibu zemanena wal aibu fina. Mi često kudimo vrima mahana u nama. Mali zemanina aibun sivana. Jedinu mahanu koje vrijeme imaju su ljudi koji imaju živi. Ako su oni dobri, onda je dobro. Ako su oni loši, onda je loši. A molim Allah za šanu da popravi.